Demokratski front uputio je još jedan, ovoga puta posljednji poziv ostatku opozicije da se izjasne da li su raspoloženi za saradnju sa njima. Iako su najavili da će čekati do petka u podne, iz dijela opozicije već danas su dobili traženi odgovor. Demokrati su samo kratko poručili da ni ranije nisu komentarisali inicijative DF-a, pa to neće raditi ni ovoga puta. Iz ure SNP-a pismo DF-a doživljavaju kao još jedan ultimatum. Nema dileme da bojkot parlamenta nije dovoljan i da su nužni dodatni koraci kako bismo izdejstvovali slobodne izbore i samim tim demokratske promjene. Isto tako, nema dileme da pokušaj nametanja partijskih ciljeva i ideologija sabotiraju zajedničko djelovanje. Određivanje roka od 3 dana za odgovori da će se oni, ako to ne bude po njihovoj volji, vratiti u parlament, možemo smatrati određenom vrstom pritiska na SNP. Otvoreni smo za zajedničke akcije opozicije, ali bez ultimatuma i ucjenjivanja. Iz SDP-a i Demosa za sada ne iznose svoj stav o prijedlogu DF-a, dok poslanik Aleksandar Damjanović kaže da će se o pozivu izjasniti kada ga dobije. Pozitivan odgovor DF-u stiže jedino iz Ujedinjene Crne Gore Gorana Danilovića. Što se tiče Ujedinjene Crne Gore, prihvatamo i nadamo se da je sve više opozicionih političkih subjekata koji u međuvremenu, nakon ovog minulog izbornog ciklusa na lokalnom nivou, shvataju da nam nema druge izuzev da sarađujemo i da jedne druge ne treba da prebrojavamo. Ne bude li jedinstva opozicionog, Ujedinjena Crna Gora zadržava pravo da sama odlučuje o svojoj sudbini. Lideri DF-a odbacuju tvrdnje da su bilo koga uslovljavali. Na optužbe odgovaraju optužbama. Kažu da je očigledno dijelu građanske opozicije milije da sa Duškom Markovićem dogovaraju neku novu vladu nego da sa frontom rade na rušenju režima. Mi ćemo u slučaju odbijanja naših kolega da od bijelog papira krenemo zajednički u definisanje zajedničkog rada i konkretnih političkih akcija, akciju nastaviti u Skupštini Crne Gore, gdje ćemo se vratiti u punom kapacitetu i na osnovu prvih informacija koje dobijamo vezano za odgovore koje šalju opozicione stranke, mogu ovog trenutka da saopštim da je to više nego izvjesno. Na optužbe da su oni bili najglasniji u izjavama da je svako izdajnik ko se vrati u parlament koji su oni sami nazivali sinđinim, iz DF-a odgovaraju. Mi ostajemo pri svim ovim kvalifikacijama, ali i dodajemo još jednu tezu, a to je da li su onda oni sinđini poslanici ako je ovo sinđin parlament. Mi uopšte u parlamentu ne mislimo ništa dobro. Mi ne mislimo ništa dobro ni onim ljudima koji ne žele da rade sa Demokratskim frontom. Lideri DF-a večera su se sreli sa šefom delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, a Ivom Moravom, koga su, kako kažu, upoznali sa svojim stavom da mjesecima pokušavaju da sa kolegama iz opozicije uspostave saradnju, ali da na tu temu do sada nisu imali pozitivne odgovore.